Uprkos pompeznim najavama o veličanstvenom dočeku predsjednika Crne Gore i lidera DPS-a u Beranama, gradu simbolu otpora crnogorskom režimu na ulici pred sedištem ove partije, osim brojnog obezbeđenja novinara i par članova DPS-a, Beranaca nije bilo. Vidno nervozan Đukanović je izašao iz automobila i bez zaustavljanja ušao u sedište DPS-a, inače opozicione partije u Beranama, punih 6 godina. Đukanović se posle teških uvreda iznesenih na račun mirnih građana koji u litijama i na molebanima traže ukidanje spornog zakona o slobodi veroispovesti na sednici opštinskog odbora DPS-a u Tivtu u Beranama prisustvovati sednici opštinskog odbora DPS-a, čiji deo članova daje podršku jedinoj kanonski priznatoj crkvi u Crnoj Gori, Srpskoj pravoslavnoj crkvi, i redovno učestvuje na litijama i prisustvuje molebanima u manastiru Đurđevi stupovi, zadužbini Nemanjića.